Član gradskog veća Edin Guđević kazao je u Beranama, gde se održavaju 49. MOSI igre, da je cilj grada Novog Pazara da omladini pruži podršku i da se grad promoviše u sportski centar regije, s obzirom da je naš grad najmlađi u Evropi. Samim tim mi imamo dužnost i obavezu da ispred gradske uprave pružimo njima podršku i da u budućnosti uspostavimo jednu dobru saradnju na sportskom polju sa svim gradovima i upravo je cilj ove današnje posete da uz dobru saradnju sa svim sportskim kolektivima i gradovima koji se takmiče na MOSI igrama postignemo jedan dobar princip saradnje koji će u budućnosti biti oslonac za razvijanje sporta. Iako je prvog takmičarskog dana bilo određenih organizacionih problema, direktor Sportskog saveza Novog Pazara Enver Gusinac izrazio je zadovoljstvo pre svega učinkom naših sportista u Beranama. Evo već drugi dan je i lagano, opet kažem, domaćin će sve to dovesti u red i već se nazire da će organizacija biti dosta dobra do kraja. Svakako da u tome im pomažemo i mi sami učesnici i gosti koji su došli u Beranama, ima ih, ja mislim, 25 gradova ili 6. Tako da i mi svi smo deo toga tima i mi pomažemo da to prođe u što boljem redu. Odbojkaši Novog Pazara, uprkos što u Beranama nastupaju sa podmlađenim sastavom, u najužem su krugu uz Prijepolje da osvoje šampionsku titulu. Prva prepreka je uspešno prebrođena. Trener Radoslav Milić očekuje zlato. Mi smo ove godine došli sa jednom mlađom ekipom, dakle kombinovano malo mlađa ekipa. Tako da ja očekujem da uđemo u finale, znači da u finalu odmerimo snage sa Prijepoljem, a onda realno šta bude biće, može svašta da se desi. Ipak oni su jedna zaista kvalitetna, iskusna ekipa, ali to ne mora da znači. Na 49. MOSI igrama u Beranama učestvuje 26 opština i gradova, odnosno preko 2000 sportista.